U razgovoru sa predstavnicima boračke organizacije Pali, Jugović je izrazio spremnost za nastavak provođenja programa zapošljavanja djece poginulih boraca. U Palama još 40 djece poginulih boraca čekaju na posao i u narednom periodu oni moraju biti radno angažovani prema programu boračke organizacije, kaže Jugović. Ono što mi insistiramo je da taj program bude definisan sa njihove strane i da boračka organizacija stoji iza toga ko će biti zaposlen, po kojim kriterijima i koje će biti, da kažemo, prioritet. Također moraju se zaposliti borci prve kategorije iz višečlanih porodica, tamo gdje niko ne radi i njih ima negdje oko 80 i to će biti, da kažemo, prioritet u narednoj godini. Ako uspijemo riješiti, bit ćemo prezadovoljni, ako ne, onda bar u naredne dvije godine. Koristim priliku također da izrazim spremnost da nakon izbora, kada postanem načelnik, nastavim sa aktivnostima na izgradnje muzeja odbrambeno otadžbinskog rata. Pokrenuta je ta inicijativa, opština je obavez da izradi idejni projekat i mi ćemo nastaviti sa tim aktivnostima. I na kraju htio bih da iskoristim ovu priliku da sve građane Pala pozovem na referendum koji će biti održan u nedjelju 25. septembra ove godine. Tu treba da pokažemo svoju spremnost da odbranimo 9. januar, Dan Republike Srpske i samu Republiku Srpsku. Predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paređina istakao je da je angažovanjem ove organizacije na Palama riješeno pitanje stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Zaposleno je i 50 djece poginulih boraca, ali to nije dovoljno i u narednom periodu je potrebno pokazati više društvene odgovornosti. I bitno je prije svega da se obezbijede određena sredstva gdje se može kroz određene kriterijume uz poštovanje kriterijuma boračke organizacije napraviti određen pomak. Prije svega djece poginulih boraca i demobilisanih boraca koji su u najtežoj poziciji, prije svega boraca sa mnogočlanim porodicama, takvi po registru imamo cirka između 70 i 80, to je od 4 pa do 9 članova. Paređina je u ime članstva boračke organizacije pozvao sve građane da u nedjelju 25. septembra izađu na referendum o Danu Republike, jer je to jedan od načina da se sačuva najsvetija tekovina odbrambeno-otadžbinskog rata.